Stručnjaci Arheološkog instituta iz Beograda nastavljaju istraživanje na Humskoj Čuki, i to na mestu gde su prethodno otkriveni ostaci domaćinstva iz ranog bakarnog perioda, stari oko 6000 godina. Reč je o kući koja je imala podove nabijene za pečene zemlje, a zidove izgrađene u tehnici od pleteri i lepa. Na podnici je nađeno više skoro celih posuda, kao i oruđe od raznih materijala, kosti, kamena, okresanog, glačanog i tako dalje. Prošle godine istraženo je svega 20 kvadrata, dok su istraživanja ove godine mnogo obimnija. Sem na donjem platou, otvorene su sonde i na gornjem, pa i na delu između njih. Plan je da se istraži skoro 4 puta veća površina. Po prvi put je otvorena sonda na sektoru stadiona, odnosno kod gradskog, ovog seoskog fudbalskog stadiona, jer smo od meštana čuli da je tu pronalaženo dosta kostiju, kad je građen taj stadion. Međutim, jednu smo sondu otvorili i saznali da su praktično to kosti iz rimskog perioda, odnosno istražili smo 4 groba iz perioda između 4. i 6. veka naše ere. Bila su u pitanju deca, sva 4 groba, jedan je bio samo stariji adolescent 15-16 godina i on je imao pored noge jednu gvozdenu britvu. To je dosta ovako interesantan aspekt ovog istraživanja, jer do sad nismo očekivali praktično antičku nekropolu. Humska Čuka udaljena je samo 5 km od centra Niša. Međutim, šira javnost o ovom lokalitetu malo zna. Sa ciljem da se ipak iskoristi njegov turistički potencijal, gradska opština Crveni krst već 3 godine učestvuje u projektu Ministarstva kulture i najavljuje nastavak svog učešća. Pre svega da bi poboljšala istorijske uslove ponude turističkog karaktera na samoj teritoriji opštine Crveni krst, ali također, što je veoma bitno, i da uposli jedan broj građana iz sela Huma koji su našli svoj ekonomski interes preko Centra za socijalni rad za angažovanje na izvođenju ovih radova. Za razliku od laičke javnosti, u svetu arheologa Humska Čuka već je poznata. Kao dokaz da ne samo u Srbiji, već i u Evropi vlada veliko interesovanje za ovaj lokalitet, arheolozi iz Beograda navodi podatak da je Humsku Čuku posetila dr. Maja Goris sa Univerziteta u Heidelbergu, koja, kako tvrdi, želi i da partnerski učestvuje u istraživanju ovog nalazišta. Ovih dana očekuje se i dolazak arheologa iz Sofije i Skoplja.